Krsta da mogu dolaziti. Da, ostalo ništa. Znači niko drugi ne može da prolazi. Masovno stratište na poljoprivrednom dobru Ovčara kao simbol patnje i žrtve koju su stanovnici i branitelji Vukovara podnijeli za slobodu i neovisnost Republike Hrvatske. Tu su 20. studenoga 1991. ubijeni i bačeni u iskopanu jamu branitelji, civili, ranjenici i medicinsko osoblje odvedeno iz Vukovarske bolnice. Iz masovne grobnice na Ovčari 1996. ekshumirano je 200 tijela, a do srpnja 2006. identificirane su 192 osobe ubijene u dobi od 16 do 72 godine. Zločin na Ovčari samo je jedan u nizu masovnih zločina koje je srpski agresor počinio u napadu na Vukovar. Tijekom vremena Ovčara je postala simbol sjećanja na sva stratišta koje su JNA i srpske paravojne postrojbe ostavile za sobom na Vukovarsko-srijemskom